U današnjem videoklipu ću vam predstaviti mogućnost korišćenja satelitskog linka i korišćenje satelitskih snimaka za kupljivanjem ovih usluga od stranih kompanija koje nude iznajmljivanje svojih satelita. Što se tiče korišćenja satelitske veze u jedinicama Vojske Srbije, za početak možemo da prepravimo ili dodamo radiokomunikaciona vozila Pinzgauer i kamione TAM-110, manju satelitsku opremu koja se montira na prikolicu ili na krov vozila. Ova oprema služi za upotrebu komunikacijama, ali može i za upravljanje sistemima kao što su bespilotne letelice. Trimble se već duže vreme koristi u artiljeriji, mada kako su u većem broju ugašene kasarne, pogotovo one artiljerijske, stalo se od nabavke većeg broja ovih uređaja. Samo za bivšu mešovitu artiljerijsku brigadu Rumi nabavljeno je 20 ovih uređaja, za svaku organizacionu celinu i svako oruđe koje je izlazilo na teren, komanda 4 komada, komandno-informacioni sistem brigade 4, AID 4, za 4 topovima 46 kalibra 130 mm i za 4 samohodna višecevna raketna lansera Oganj, ali kasarna je ugašena, a uređaji su premešteni na drugo mesto. Pretpostavka je da se nastavilo sa nabavkama, mada se GPS nije pokazao kao pouzdan u ratu, što se pokazalo tačnim 1999. godine, kada je na uređaju pokazivalo značajno odstupanje od stvarnih koordinata. Neposredno pred bombardovanje Savezne Republike Jugoslavije 1999. godine poznato je da su napadačke snage NATO-a intenzivno vršile ometanje određenog frekvencijskog opsega koji po međunarodnim standardima koriste vojne jedinice Vojske Jugoslavije. Opseg ometanja je obuhvatao i frekvencije koje koristi GPS L1, L2 i L5. U vremenu kada se nije realizovalo ometanje, bacali su se određeni lokatori i najverovatnije je vršena kontrola satelita. Takođe, ometače GPS signala je veoma lako nabaviti i napraviti. Zamislite da se jedna strana u sukobu u potpunosti osloni na GPS signal, a da ne posjeduje određena znanja za snalaženje u okruženju bez GPS signala. Koliko bi efektivnost takva vojska postigla? Važnost GPS-a u artiljeriji je skoro nezamenljiva. Druga stvar je ometanje i manipulacija tih signala koje su realna stvarnost. Zbog toga treba insistirati na upotrebi uređaja koji imaju različite mešovite upotrebe, kao što su ruski uređaji serije Orientir i slični. Na primjer, novi signali evropskog GPS-a, odnosno Galilea, se lakše ometaju od američkog Navstara, ruski se još teže ometaju, ali su nešto neprecizniji i tako dalje. A šta je to što GPS nudi kao ultimativni oblik u artiljeriji? Vrlo jednostavna stvar, određivanje položaja oruđa, određivanje položaja osmatračnice. Određivanje te dve tačke u procesu artiljerijskog gađanja je od suštinske važnosti za otvaranje vatre. Naravno, stoji i određivanje metabolističkih popravki i samo računanje putanja leta, ali to je druga tema. Ne postoji ni približno nijedan dosadašnji sistem artiljerijskog rada koji sa takvom brzinom i takvom tačnošću omogućava izvršenje navedene dve tačke. Ukoliko nema GPS navigacije za artiljeriju, a to je nešto što se ipak može očekivati, alternativa je sledeća i ona se kao pomoćna koristi i u velikim armijama u zonama gde je GPS prijem nemoguć ili ometen geofizičkim uslovima, a što bi se primenjivalo i u slučaju ometanja nekog jakog protivnika. Takvi su danas samo Rusija i Kina, a možda bi bila Indija. Dakle, alternativa je korišćenje žirokompasa na vrlo važnim elementima, magnetnog kompasa na manje važnim elementima i istovremeno korišćenje topovezaca, odnosno topovezačkih ustrojstava, koje su danas takođe razvijena. Žirokompas je i u topovezcima, ali i u drugim davačima kretanja. Dizajnirana bespilotna letelica Pegaz je poletela i u jedinicama Vojske Srbije se upotrebljava za korišćenje u artiljeriji. Sa takvim sredstvima teško možete da dozvolite sebi luksuz starog, sporog rada po karti. Gađanje prema GPS-u uz žirokompase i magnetne igle u smislu određivanja koordinata je najčešće vrlo dobro do odlično. Dakle, bez GPS signala je moguće imati dva nivoa. Prvi sa korišćenjem žirokompasa i magnetnih kompasa u laserskim daljinomerima i sa korišćenjem topovezačkih ustrojstava za određivanje kretanja.
Rezultat ovakvog načina rada je najčešće dobar, do vrlo dobar, ponekad odličan. Cijena opreme je velika, cijena održavanja takođe velika, sa potrebnim velikim stepenom obučenosti i velikim stepenom osetljivosti. Drugi nivo rada je sa potpuno starim sistemima, laser i busola, pa pomozi Bože. Ne daj Bože da neko testira bilo koju vojsku na ovaj sistem rada, grdno bi se iznenadili za rezultate u celom svetu. Evo jednog primjera upotrebe vojnih satelita u Vojsci Srbije. Teroristi usred noći upadu u zonu bezbednosti na liniji razgraničenja sa Kosovom i Metohijom. Dok se teroristi lome po nepristupačnim planinskim kotama i uzaludno kuju planove da ugroze teritoriju uže Srbije, njihov noćni logor sa geostacionarne orbite snimaju toplotne kamere satelita Vojske Srbije. Satelitski snimci visoke rezolucije prosleđuju se istog trenutka zemaljskoj stanici u prilikama, izgrađenoj duboko u teritoriji Srbije. Ova satelitska stanica, koja je tokom agresije NATO snaga 1999. godine bila bombardovana i uništena, a kasnije obnovljena i osposobljena za prijem i odašiljanje satelitskih signala, je bitna u cijelom sistemu satelitskog izviđanja jer obezbeđuje prenos slike u realnom vremenu. Kada takva stanica ne postoji u državi koja koristi svoj ili iznajmljeni satelit, onda ta slika sa terena se može slati sa zakašnjenjem, a samim tim i podaci sa slike ne moraju održavati trenutno stanje sa terena. Nakon dobijanja fotografija sa satelita, one se analiziraju od strane obaveštenih oficira i nakon toga se izdaje komanda za momentalni početak operacije, u kojoj se nekoliko letelica sa pripadnicima antiterorističkih jedinica satelitski navode do kritične kote u zoni bezbednosti. Iznenađeni i preduhitreni, teroristi bivaju lako neutralisani. Potom satelit elektronskim izviđanjem hvata radio vezu sa drugom terorističkom grupom, koji specijalci opremljeni mapama terena, načinjenim na osnovu satelitskih fotografija, pripremaju zasadu na susednom brdu. Posle uspešno obavljene operacije čišćenja terena, specijalci pomoću satelitskog linka izveštavaju generalštab da je otklonjena pretnja suverenitetu i bezbednosti Srbije. A koliko košta iznajmljivanje vojnog satelita? Miroslav Davinić, bivši ministar odbrane, potpisao je 4. juna 2005. godine u Parizu ugovor o zakupu satelita radi nadgledanja prostora na jugu Srbije i granice sa Kosovom i Metohijom sa izraelskom kompanijom ImageSat International. Ugovor je vredan 45 miliona evra, potpisali su u Parizu u ime Savezne vlade tadašnji ministar odbrane Miroslav Davinić i Menaše Broder, predsednik kompanije ImageSat International. Po ugovoru izraelska strana se obavezala da Ministarstvo odbrane Srbije i Crne Gore iznajmi satelite tipa EROS-A i EROS-B na 6 godina, kao i da instalira kontrolnu stanicu na teritoriji Srbije i Crne Gore. Ovaj za naše uslove preskup aranžman podrazumevao je uplatu ukupno 44,9 miliona evra na 6 godina, iako tada nisu postojala obezbeđena sredstva u budžetu za ove namene. Prva rata od 4.625.000 evra trebalo je da se uplati 5 meseci od dana potpisivanja ugovora, odnosno 4. novembra te godine. Satelit tipa EROS-A TSO srpska strana je zakupila na 18 meseci, zašto je trebala da plati 4,9 miliona evra godišnje. Tokom sledećih 18 meseci zakupljen je satelit tipa EROS-A SOS, nakon čega se na 36 meseci zakupljuje satelit tipa EROS-B po godišnjoj ceni od 7,8 miliona evra. Nakon neplaćanja milionskih iznosa izraelskoj kompaniji ImageSat International na ime rata za iznajmljivanje njihovog satelita došlo do sudskog procesa pred Međunarodnim sudom na iznos od oko 40 miliona dolara, ali se vlada Srbije nagodila s izraelskom kompanijom ImageSat da plati nešto više od 28 miliona dolara odštete po tom ugovoru, iako navedeni satelit Srbije i Crna Gora nikad nisu koristile. Kasnije objavljeno je vesti o uspešnosti pregovora pregovaračkog tima vlade Srbije sa izraelskom kompanijom od koje je odavno više godina nazad iz neutvrđenih razloga na osnovu nepoznatih odluka i nepoznatih davaoca i izvršilaca naloga zakupljen jedan izraelski satelit uspio da smanji ničim izazvani dug sa 40 miliona evra na nešto više od 28 miliona evra. Svega iznetog očigledno je da upotreba vojnog satelita za vojsku Srbije jedan od prioriteta,
ako se misli da jedinice srpske vojske uspešno realizuju sve postavljene zadatke na bojištu 21. veka.